Podrška u iznosu od po 120 maraka isplaćena je korisnicima penzija koji ostvaruju pravo do visine zagarantovane penzije i zagarantovanu penziju, dok je po 100 maraka isplaćeno korisnicima penzija koji ostvaruju pravo iznad visine zagarantovane penzije. Na Tuzlanskom kantonu danas su penzije i jednokratne pomoći isplaćene za oko 76.000 penzionera. Jedan od njih je i Asim Pašić. O godinama ne želi da priča, ali kaže da je pandemija sa kojom se još uvijek borimo za mnoge penzionere značila dodatne troškove. Za jednokratnu podršku kaže: "Pa dobro dođe, ali to će se lako potrošiti." Gospođa Zinaida kaže da su penzije niske i da jedva pokrivaju osnovne potrebe, a sve su veće cijene osnovnih životnih namirnica. Za nju je podrška od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine pomoć. Dajemo mi novce i za lijekove, ali penzioneri plaćaju obaveze sve redovno. I onda što ostane? A ostane malo, potvrđuje i penzionerka Fahira Hadži Hasanović, jer su cijene većine proizvoda u proteklom periodu narasle. Novac koji će dobiti uz julsku penziju kaže da je sadaka. Ma ovo je katastrofa, ovo je sramota, stvarno je sramota. Ovo nema smisla, makar te penzioneru ne treba povećavati. Makar na njih nek pogleda neko. Vlada nek vidi, neku soluciju napravi. Ovo nije u redu, ne valja. Kako penzioneri da kupi sebi namirnice, kako, dok lijekove, dok tam vam, dok dažbine, od čega, kako? Gdje god pođete, za šta god uvrtite, sve je poskupilo, sve. Nema ništa ono što se kupi i plaća, pojeftinjenju nema ni govore. A ovo poskupljenje, šta ćemo? Novac za isplatu jednokratne novčane podrške u iznosu većim od 41,7 miliona maraka osiguran je u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu, a isplaćena su na osnovu uredbe o jednokratnom novčanom iznosu penzije kao podrška penzionerima u Federaciji, koju je Vlada Federacije donijela 16. jula ove godine, s ciljem, kako su naglasili, poboljšanja materijalnog položaja korisnika penzija radi dodatnih troškova zdravstvene zaštite koji su nastali kao posljedica pandemije virusa COVID-19.